Februarsku ofanzivu naprednjaka na republičku, ali i lokalnu vlast do sada je podržalo blizu 10.000 naših sugrađana, što dovoljno ilustruje čvrstu opredeljenost naroda za izbore u najhitnijem roku. Razmišljajući o evidentnom motivu Valjevaca za drugačijim životom u kojem bi konačno radili i za promenu nešto zaradili, član okružnog povereništva Srpske napredne stranke Dejan Marković najpre se osvrnuo na tragičan privredni bilans u zemlji, a potom fokusirao na samrtni ropac ovdašnjih preduzeća, sabirajući naglas jad, bedu i čemer. U Valjevu je nadležnim organima od 1. januara pa do danas podneto 600 zahteva za gašenje privrednih subjekata. Napominjem da se radi uglavnom o malim i srednjim radnjama, na primjer zanatske radnje, butici i slično, kao i trgovine, što navodi na zaključak da ćemo u narednom periodu imati, nažalost, 1200 ljudi koji će ostati bez posla. Tendencija rasta nezaposlenih je od 2008. pa na ovamo. Iako su oni obećali u predizbornoj kampanji 4.000 novih radnih mjesta, ako oni dođu na vlast te 2008. godine, nažalost došli su na vlast, ali od novih radnih mjesta nema ništa. Skoro smo čuli preko medija izjave nadležnih ljudi u Valjevu da je u periodu od juna 2008. do danas, do marta 2010. godine, u gradsku kasu se slilo 400 miliona dinara od zemljišta koja su data u zakup Intermaršeu, preduzeću Greda i Gorenju. Postavljam pitanje nadležnima. Šta se dešava sa tih 400 miliona dinara? Što je, priznaćemo, nije mala suma. Sa tim parama nešto može da se uradi u Valjevu. Zanima me šta je to Valjevo do sada vidjelo od tih 400 miliona i šta su građani Valjeva od tih 400 miliona dobili i šta će dobiti u narednom periodu. Česte izgovore aktuelnih nosilaca vlasti koji ogromnu nezaposlenost dovode isključivo u vezu sa svetskom ekonomskom krizom. Mladi poverenik Srpske napredne stranke ne želi da komentariše, jer da u Valjevu zaista postoje predstavništva Forda, Honde, Mazde, Toyote i Chryslera, imalo bi se o čemu raspravljati. Ovako naklapati dove kao o besposlici i besparici, a istovremeno kao partijski kadrovik u lokalnoj administraciji, čekati sigurnu platicu 5. i 20. u mjesecu, licemerno je i za svaku osudu.